Dobroveče, gledate informativnu emisiju televizije Valjevo Plus, Valjevo Danas. Ja sam Branka Jevtić, a evo ukratko i večerašnjih tema u Dnevniku. Prošle godine za nabavku kotlova na biomasu opredeljeno 36 miliona dinara, a ove 62,5 miliona dinara. Cilj sprovođenja mera zamene postojećeg energenta u individualnim ložištima i prelazak na biomasu jeste smanjenje zagađenja vazduha poreklom iz individualnih izvora. Izložba Nasljeđe kolekcija predmeta Nadežde Petrović otvorena u Gradskoj galeriji Narodnog muzeja. Ja kao etnolog sam radila na njenoj etnografskoj kolekciji na rasvetljavanju ovog veoma interesantnog dela njene ličnosti. Turistička organizacija Valjevo i preškolska ustanova Milica Nožica organizovala je radionicu na Gradskom trgu. Ujedno ovo je i aktivnost kojom oni obeležavaju, odnosno prave uvod u svojih 60 godina postojanja. Koncertom show Must Go On nastavljena serija prolećnih programa Centra za negovanje tradicionalne kulture Abrašević. Razlikuje se dosta obzirom da se po klubovima svira malo komercijalnija muzika, tako da je ovo savršena prilika i kulturni događaj lepo onako za naš grad. Jutro sveže, tokom dana toplije u odnosu na današnji dan.